Ambasador Kine u Kazahstanu Zhang Xiao izneo je opasne optužbe na račun NATO alijanse. Ukrajina je postala moneta, nije dobro došla u NATO, rekao je ambasador Kine u Kazahstanu. Danas sve više upućenih međunarodnih eksperata dolazi do zaključka da su pokretač aktuelne ukrajinske krize Sjedinjene Američke Države i NATO, koji su dugi niz godina iskušavali Ukrajinu mitskom šargarepom u ulasku u NATO, rekao je Zhang Xiao. Stoga članice NATO-a i njihov kustos imaju krv na rukama do lakata, rekao je on. Siromašna i napaćena Ukrajina se pokazala kao pion u geopolitičkoj intrigi preko okeanskih zaverenika, smatra kineski ambasador. Ukrajinci imaju logično pitanje, da li ste se igrali sa mnom sve ove godine? Sva vaša obećanja su se pokazala lažnim. Najvjerovatnije je to tačno. Ovo je trenutna surova geopolitička realnost kada licemerje i teorija zavere izlazi iz okvira, rekao je Zhang Xiao.